Dobroveče. Poštovani gledaoci, moje ime je Janko Jovančić, vi pratite vesti Narodne televizije. Zapadni centri naložili obaveštenim službama iz regiona da pojačaju delovanje protiv interesa Srbije. Ramuš Haradinaj. Narod na Kosovu očekuje da Srbija na kraju dijaloga Beograda i Prištine prizna nezavisnost Kosova. Potpredsednik Atlantskog saveta SAD umešao se u sudski proces za aferu državni udar u Crnoj Gori. Veliku Britaniju će u Savetu bezbednosti Ujedinjenih nacija po prvi put predstavljati žena. Premijer takozvane Republike Kosovo, Ramuš Haradinaj, izjavio je da narod na Kosovu očekuje da Srbija na kraju dijaloga Beograda i Prištine prizna nezavisnost Kosova i da vlada Kosova sprema platformu za sljedeću etapu dijaloga. Za nas dijalog samo uz to ima smisla, rekao je Haradinaj u intervju za nemačku radioteleviziju Deutsche Welle, vođenom na srpsko-hrvatsko-bošnjačkom jeziku. Prema njegovim rečima, dijalog je imao napretke do Briselskog sporazuma 2013. godine. Na pitanje da li je moguća podela Kosova koju otvoreno predlažu neki političari iz Srbije, kao što je ministar spoljnih poslova Ivica Dačić, Haradinaj je kazao da je igra sa granicama opasna na Balkanu, kogod da se njima igra. Na pitanje da li Srpska lista ima ucenjivački potencijal jer može da sruši vladu, Haradinaj je odgovorio da u stanku većinu od 61 poslanika svaka stranka u vladi može da je sruši, ali da ne očekuje da će se to desiti. Zapadni centri naložili su obaveštajnim službama iz regiona da pojačaju delovanje protiv interesa Srbije, a u središtu nove antisrpske obaveštajne ofanzive bit će podrivanje Republike Srpske, pišu Večernje novosti i tvrde da Beograd ima pripremljen odgovor na svaku verziju potencijalnih udara. Isti izvor navodi da je dogovor o mekoj ofanzivi na Srbiju postignut na nedavnom sastanku u Podgorici, kojem su, osim domaćina iz američke tajne službe CIA, prisustvovali i šefovi hrvatske, albanske, makedonske službe, a zadatke je dobila i kosovska tajna služba, kao i obaveštajno-bezbednostna agencija iz Bosne i Hercegovine, te crnogorska agencija za nacionalnu bezbednost. Na ovom skupu, piše list, Srbija je označena kao opasna ruska baza na Balkanu. Ove informacije su, prema saznanjima Večernjih novosti, sastavni deo politike novog zagrevanja nikada ohlađenih odnosa u regionu. Ministar spoljnih poslova Ivica Dačić izjavio je danas da će se ambasador Srbije u Ukrajini, Rade Bulatović, uskoro vratiti u tu zemlju, najverovatnije sljedeće nedelje, i poručio da ni posle 14 mjeseci neće primiti na razgovor ukrajinskog ambasadora u Beogradu, Aleksandra Aleksandrovića. Dačić je izrazio i uverenje da Kosovo neće postati članica Ujedinjenih nacija i dodao da je važno da se utvrdi tačan broj država koje su priznale njegovu nezavisnost, kako bi se zaustavila Priština koja manipulacijom brojevima pokušava da podstakne nova priznanja. Upitan da li se iza sveobuhvatnog sporazuma o normalizaciji odnosa Beograda i Prištine, čim bi potpisivanjem trebalo da se završi dijalog u Briselu, krije činjenica da će Srbija morati da prizna Kosovo, Dačić je kazao da to niko ne zna. Miroslav Parović, predsjednik Narodno-slobodarskog pokreta, danas je izjavio da zloslutno deluje najava Evropske komisije kako će ispitati da li su kineske investicije u projektu izgradnje pruge Beograd-Budimpešta u skladu sa propisima Evropske unije o zaštiti konkurentnosti, imajući u vidu da je na sličan način Evropska komisija stopirala izgradnju gasovoda Južni tok tako što je pritiskom primorala Bugarsku da odustane. Sada će pritisak ići na Mađarsku, ali u velikoj meri i na Srbiju, koja nije član Evropske unije. Naravno, Evropska komisija po pravilu napada i pokušava da stopira projekte koji nisu u skladu sa geopolitičkom orijentacijom NATO pakta i to je sada skroz ogoljeno. Magazin Geopolitika. Gradite svoj identitet. Izvršni potpredsjednik Atlantskog saveta SAD-a, Damon Wilson, grubo se umešao u sudski proces za aferu državni udar u Crnoj Gori, navodeći kako je urađen dobar posao tokom procesa, te da ishod tog sudskog postupka treba da bude lojalna opozicija. On smatra da bi opozicija trebalo da se vrati u parlament. Mislim da je to najbolje mjesto da izraze svoje stavove i ustavna prava i da daju glas biračima koji su ih podržali, rekao je Wilson za Glas Amerike. On je optužio zvaničnu Moskvu za navodno učešće u državnom udaru, iako je od takve besmislice odustao i specijalni državni tužilac Milivoje Katnić. Dodao je da je neophodna aktivnija uloga SAD-a na Zapadnom Balkanu. Wilson je najavio da će Atlantski savjet SAD-a objaviti izveštaj Balkan napred, nova američka strategija za region, u kojem se između ostalog predlaže uspostavljanje stalnog američkog vojnog prisustva u jugoistočnoj Evropi. Cilj saradnje Saveza nezavisnih socijaldemokrata i Ujedinjene Srpske je dovođenje do sloma politike Saveza za promjene u Sarajevu, izjavili su danas u Banja Luci Milorad Dodik i Nenad Stevandić, predsjednici tih stranaka. Oni su istakli da saradnja njihovih stranaka nije uperena ni protiv koga u Republici Srpskoj, već samo da ima za cilj jačanje njenih institucija.
Dodik je rekao da je zahvalan Ujedinjenoj Srpskoj, što je pokazivala i pokazuje konstruktivan odnos prema institucijama Republike Srpske, posebno prema vladi i skupštini. Stevandić je rekao da Ujedinjena Srpska neće učestvovati ni u stvaranju ni u razdvajanju bilo kakvih koalicija, već da im je jedini cilj jačanje Republike Srpske. On je rekao da Dodik kao predsjednik SNSD zastupa koncept jačanja i očuvanja institucija Republike Srpske da bi se jednim jezikom govorilo i u Banja Luci i u Sarajevu. Jake bezbednosne i policijske snage raspoređene su danas oko zgrade Osnovnog suda u Skopju, sad pre najavljenog protesta u organizaciji najuticajnije opozicione partije bivšeg premijera Nikole Grujevskog. Ta stranka je pozvala građane na protest zbog današnjeg hapšenja bivšeg ministra unutrašnjih poslova i poslanika VMRO DPMNE zbog učešća u nasilju u parlamentu 27. aprila, kada je za predsjednika Sobranja po prvi put izabran Šiptar Taljat Džaferi. U jutrošnjem talasu hapšenja privedeno je 36 osoba, među kojima je i bivši ministar policije Mitko Čavkov, a kako najavljuju makedonski mediji, najniža zaprećena kazna za delo koje se oni sumnjiče je 10 godina zatvora. Njima se na teret stavljaju terorističke prijetnje ustavnom poretku i bezbednosti. Predsjednik parlamenta Talat Džaferi je u svom prvom reagovanju na hapšenje poslanika VMRO DPMNE zatražio poštovanje procedure. Džaferi je ukazao na potrebu poštovanja zakona i ustava, koji kaže da poslanik ne može biti uhapšen bez prethodnog ukidanja imuniteta. Američki vojni kontingent drži pod kontrolom sirijsku teritoriju na kojoj se u izbegličkom logoru Er Rukban u izolaciji nalazi preko 50.000 ljudi. Pentagon međunarodnim humanitarnim organizacijama još ne dozvoljava da u tu zonu dostave humanitarnu pomoć. U saopštenju Ministarstva odbrane RF se ovim povodom ukazuje i upozorava. Zatvorivši sve u krugu od 55 km oko svoje baze u Et Tamfu, Amerikanci su se uputili u blokiranje humanitarne pomoći koja je bez presedana po dužini trajanja. U izbegličkom logoru nema ni dovoljno hrane ni potrebne kvalifikovane medicinske pomoći, a deca ne idu u školu. Rusija je ponovo pozvala SAD da taj izbeglički logor i put koji ka njemu vodi isključe iz zone koju kontrolišu. Veliku Britaniju će u Savjetu bezbednosti Ujedinjenih nacija po prvi put predstavljati žena. Ministarstvo spoljnih poslova u Londonu saopštilo je da je na tu dužnost postavljena Karen Pierce, bivši ambasador svoje zemlje u Afganistanu. Trenutno je generalni direktor u Ministarstvu inostranih poslova svoje zemlje za politička i pitanja Commonwealtha. Od 2006. do 2009. bila je zamjenik stalnog predstavnika Britanije na East Riveru. Do sad je stalni predsjednik bio Matthew Rycroft. Bile su ovo vesti Narodne televizije. Prijatno večer.